U Italiji je od 1. do 3. septembra održano evropsko prvenstvo u flag futbolu za kadete. Kadeti Srbije, njih 15, su od početka pokazali jak karakter kao ekipa. Kao važni lideri tima Srbije na terenu i van njega su nastupila tri 16-godišnjaka iz Kraljevačkog kluba. Andrija Savićević, Mihajlo Gajović i Nikola Milivojević. U prvoj utakmici kadeti su savladali neugodnu reprezentaciju Austrije rezultatom 24-19, zatim i tim Češke sa 35-13, a onda je na red došla i velika pobjeda nad Nemačkom, 31-6. Obzirom da je reprezentacija Izraela odbila da igra u subotu zbog verskog praznika, tim Srbije je dobio ovu utakmicu u službenim rezultatom, 35-0. Plasmanom Srbije u polufinale su završene utakmice u grupi. Onda su momci Srbije dočekali i savladali vršnjake iz Velike Britanije u polufinalu rezultatom 35-13. U finalu Srbija se na terenu srela sa reprezentacijom Izraela. U izuzetno teškoj utakmici Izrael je pokazao kao bolji tim koji je odneo pobedu nad našim kadetima rezultatom 34-13. Međutim, do samog finala, pored Izraela, Srbija je važila za tim od kojeg su svi ostali zazirali. Trener kluba iz grada na Ibru, Srđan Ćosić, je bio u poziciji ofanzivnog koordinatora vodeći napad selekcije pionira Srbije. Pioniri su odigrali utakmice u grupi protiv Finske, Velike Britanije, Austrije, Velike Britanije u grupi i sa Holandijom za 9. mesto. Nažalost, pioniri su izgubili sve utakmice. Međutim, na svakoj utakmici Srbi su bar dva puta poentirali i nisu sa velikom razlikom izgubili niti jednu utakmicu, tako da su i porazima ostali ponosni na svom ikada prvom nastupu na evropskom prvenstvu. Prvi nastup pionira i veliki uspjeh kadeta za sjajan početak razvoja srpskog flag fudbala na međunarodnom nivou.